Opštinska organizacija slepih i slabovidih uspostavila je blisku saradnju sa talentovanim članovima Udruženja slepih iz Užica i Beograda, pa u poslednje vreme druženje koje organizuju, kako na sopstvenu inicijativu, tako i na poziv, predstavljaju pravi kulturno-umetnički program. Predsednik Opštinske organizacije slepih i slabovidih Tiodor Vejković kaže: Mi smo prije mesec dana bili ovde u ovoj školi u okviru projekta Apel iz tame i još tada ovaj direktor ove škole bio je zadovoljan našim nastupom i još tada smo dogovorili da ćemo doći ovog dana povodom tih svetkovina, povodom dana njihove škole. Sa nama su i gosti najpoznatiji slepi književnik u Srbiji, Dragan Pugović Kuruzija, koji je došao iz Užice. Sa njim je i frulaš Slobodan Martić, član kulturnog umetničkog društva KUC Sevojno. On je i graditelj frula i najpoznatiji frulaš u tom delu, znači on će pratiti. A sa nama je došla iz Beograda i Ljiljana Vuković, solista Radio Beograda, inače i ona član Saveza slepih. Sa njom je i njen muž, doktor Ilfan Slavić. Inače, on svira gitaru i svirao je u orkestru Kadarlija. Tu smo i nas, nekoliko iz opštinske organizacije slepih. Miroljub Stefanović i ja, verovatno ćemo učestvovati isto u tom programu, po tom scenariju. I to bi bilo to. Predstavljajući se prisutnima kao muzičar i drvodelja, kalemar i pesnik, Dragan Kuruzlija Popović takođe je predstavio i sve ostale članove Udruženja slepih iz Užica, Beograda i Paraćina, navodeći različite i brojne talente ovih ljudi, uvek raspoloženih da pokažu šta umeju i pomognu osobama bez invaliditeta da prevaziđu predrasude i barijere koje možda imaju u stavovima ili komunikaciji sa osobama sa invaliditetom. Govoreći o proslavi Dana škola u Potočcu, direktor Danijel Miletić je istakao da ova škola ima tradiciju dugu 138 godina, koju je započela 1872. kao četvorogodišnja, a od 1951. godine kao osmogodišnja škola. Sada matična škola Vuk Karadžić u Potočcu ima još 4 područna odeljenja, od kojih je škola u Trešnjevici takođe osmogodišnja. Škola ima 340 učenika, bez obzira tendenciju smanjenja broja učenika, škola i dalje postiže zapažene rezultate na svim nivoima takmičenja i na opštinskom, okružnom i regionalnom, pa i republičkom. Ove godine smo bili domaćini opštinskog takmičenja iz stranih jezika i domaćini takmičenja Šta znaš o saobraćaju. Što se tiče saradnje sa lokalnom samoupravom, odrađeni su projekti za fiskulturne sale u matičnoj školi Potočcu i istorenom odeljenju u Trešnjevici. U sklopu programa obeležavanja Dana škole Vuk Karadžić za sutra je zakazano otvaranje izložbe slika Srećka Zavkovića u školskoj galeriji, u kojoj uobičajeno za Dan škole izlažu renomirani slikari.